Udruženje sportskih novinara Užica osnovano je 5. decembra 2005. godine. Tokom svih ovih godina promenilo je svoj naziv od Udruženja sportskih novinara Zlatiborskog okruga, ali nije promenio ni cilj zbog čega je udruženje osnovano, a to je unapređenje položaja sportskih novinara. Udruženje sportskih novinara Užica nastalo je na inicijativu kolega iz Čačka, pre svega zahvaljujući profesoru Aleksandru Stefanoviću. Užičani su za ovih 15 godina postojanja dosta toga uradili na jačanju pozicije sportskog novinara. Imam utisak kao da je sve poletalo za deli sekunde. Pre 15 godina skupili smo se u malom broju, nas 15 od prilike, i dogovorili se da osnovimo udruženje sportskih novinara. Sportski novinari aktivni su i van svojih redovnih obaveza. Pored saradnje sa Crvenim krstom i organizovanja 10 humanitarnih turnira u fudbalu, izdali su i dve monografije Miko Šiko Jadin, legende užičkog sportskog novinarstva, i Dete sa loptom postaje bolji čovek, koja govori o užičkoj fabrici košarke, play-offu, i Sretenu Đuriću koji je jedan od osnivača play-offa, danas je čovjek koji stoji iza kluba. Od pre nekoliko godina sportski novinari su podržani od strane grada, pa su zahvaljujući novcu koji je iz budžeta opredeljen za njih osnovali i školu sportskog novinarstva Sportsko srce Užica. Novinarstvo je nešto što treba prvo da se voli i da se vremenom uči, jer to ne može odjednom na osnovu jednog, dva teksta ili snimka ili tako dalje, da se postaje novinar. Užički sportski novinari nastavit će i dalje da rade u cilju popularizacije sportskog novinarstva i jačanju položaja sportskih novinara, ali neće zaboraviti ni pisanu reč, pa je u planu još nekoliko monografija, pre svega o legendi Srbu Stamenkoviću. I knjiga želi da prikaže ne samo onu njegovu sportsku stranu, već i onu životnu stranu, da pokaže u stvari kakav je on bio čovjek. U okviru svog udruženja sportski novinari Užica imaju i članove iz skoro svih opština Zlatiborskog okruga. Pre nekoliko godina kao predstavnici Srbije učestvovali su i na sportskim susretima novinara jugoistočne Evrope, a čuvaju i uspomenu na svoje preminule kolege Mikoša Grujičića, Stojana Đerića i Milana Stanimirovića.